Postupak javne nabavke je završen i početkom oktobra se očekuje distribucija 373.360 doza četvorovalentnih vakcina francuskog proizvođača. Pojedine kategorije građana vakcinu protiv sezonskog gripa moći će da prime besplatno. To su trudnice, zatim stari od 65 godina, deca stari od 6 meseci ukoliko imaju teška hronična oboljenja, članovi porodice, osoba koje ne smeju zbog svoje bolesti da dobiju vakcine, a jako su ugroženi ukoliko se razbole, i smešteni, svi smešteni i zaposleni u gerontološkim centru. Direktorka RFZO-a najavila je da će od sledeće godine uz fenilketonuriju, cističnu fibrozu i hipotireoidizam u svim porodilištima biti uveden i obavezan skrining na spinalnu mišićnu atrofiju. Ovaj projekat se radi za svu novorođenu decu u porodilištu GAK Narodni front, ali je država odlučila da od sledeće godine i spinalnu mišićnu atrofiju pridoda ovim trima bolesti, tako da će se i za svu novorođenu decu u svim porodilištima u Srbiji raditi i ovaj skrining. Početkom naredne godine biće uveden novi informacioni sistem za integraciju privatnog i državnog zdravstva, zahvaljujući kojem će lekari imati uvid u istoriju bolesti pacijenata. Radojević Kodrić najavila je da će u narednih mesec dana biti dostupna aplikacija putem koje će građani moći da dođu do svih informacija koje su im do sada bile dostupne samo na šalterima RFZO-a.